Radovi na saobraćajnici dugoj 6 km koja povezuje Bajmok i granični prelaz sa Mađarskom Bačalmaš su završeni. Gradonačelnik je prilikom obilaska puta istakao da sadašnja vlast ispunjava obećanja. Služba lokalne poreske administracije u Subotici do sada je primila oko 45.000 poreskih prijava građana, obveznika koji ne vode poslovne knjige za imovinu, poljoprivredno i građevinsko zemljište. U Subotici će ove godine poljoprivrednicima biti ponuđeno u zakup oko 2.500 hektara državnog poljoprivrednog zemljišta. Uprava za zemljište Ministarstva poljoprivrede dala je saglasnost na predlog godišnjeg programa. Predlog Ministarstva prosvete je da se takozvanim večitim studentima pomeri rok za završetak fakulteta na još 2 godine. U Subotici ima nešto manje od 500 večitih studenata kojima će moguće usvajanje ovog predloga olakšati završetak studija. Dobroveče, poštovani gledalci. Moje ime je Suzana Gagić, a vi pratite infoblog Jueko televizije. Radovi na saobraćajnici dugoj 6 km koja povezuje Bajmok i granični prelaz sa Mađarskom Bačalmaš su završeni. Gradonačelnik je prilikom obilaska puta istakao da sadašnja vlast ispunjava obećanja. Građevinska dozvola za izgradnju graničnog prelaza je izdata i ukoliko sve bude teklo po planu, naredne godine na proleće trebalo bi da počnu radovi na prelazu. Radovi na ovoj saobraćajnici izvedeni su u okviru projekta rehabilitacije poveznog puta do graničnog prelaza Bačalmaš-Bajmok, koji je finansiran iz sredstava Evropske unije putem IPA programa preko granične saradnje Mađarska-Srbija, Pokrajinskog sekretarijata za finansije i budžeta grada Subotice. Predstavnici lokalne samouprave nakon obilaska puta obišli su i radove na renoviranju sportskih terena u sportskom centru Bajmok. Radovi u Njegoševoj ulici u Bajmoku, koja je povezni put između graničnog prelaza Bajmok-Bačalmaš, su završeni. Očekuje se da naredne godine počnu radovi na rekonstrukciji samog graničnog prelaza, što bi trebalo da donese ekonomski prosperitet meštanima okolnih sela sa obe strane granice. Izgradnjom samog graničnog prelaza doći će do razvijanja samog Bajmoka. Ne samo Bajmoka, nego i okoline, znači tu prvenstveno mislim na Tavankut, također i Pačer i Moravicu. Kad se bude otvorio 24 časa granični prelaz, znači i samim izgradnjom prečistača, znači tu će postojati velika mogućnost industrijskog razvitka Bajmoka i unapređenja samog naselja Bajmoka. U izgradnju puta utrošeno je 10.000 tona asfalta, a radovi su počeli 31. marta i završeni su ranije od predviđenog roka. Izvođač radova je bila kompanija Vojput, koja je sa gradom sklopila ugovor u iznosu od 90,7 miliona dinara. Sad su mi rekli saradnici, građevinska dozvola za izgradnju graničnog prelaza izdata. Ja se nadam da će ovo, pošto je prvi korak urađen, da ćemo sledeće godine u proleće krenuti izgradnju graničnog prelaza i da ćemo sledeće godine konačno posle više od 2 decenije i mnogih obećanja da će se uraditi taj granični prelaz, sledeće godine će biti izgrađen granični prelaz i Bajmok i okolina će imati na neki način jednu ekonomsku perspektivu. Ja sam rekao prošli put, nadam se da ćemo se posle ovog otvaranja videti na novom graničnom prelazu, to je granični prelaz Đala, a nadam se i Majdan Rabe da sad najavim i na tom graničnom prelazu sa Republikom Mađarskom. Predstavnici grada obišli su teren za rukomet, čija sanacija je koštala 1,3 miliona dinara. U proteklih 5 godina teren je bio devastiran i služio kao odlagalište za stare mašine. Drago mi je da smo uspeli ovaj teren privesti nameni. Nadamo se u budućnosti da će omladina Bajmoka da ga koristi na pravi način, a da pojedinci neće nikada više koristiti ove terene za skladištenje bilo koje mehanizacije i da se
naravno neće uništavati kao što je to bio slučaj do sada. Kao što vidite, rukometni teren je završen, nastavak radova će biti košarkaški teren, zamena tabli na košarkaškom terenu, popravka ograde, zaštitne ograde oko terena. Znači, ima se tu, želimo znači, ovaj sportski centar da vratimo ajde u prvobitni sjaj i da se preda na korišćenje sportskim klubovima i stanovnicima naselja Bajmok. U narednoj fazi će biti saniran i košarkaški teren. U planu je i da se reši problem grejanja u sportskoj hali u Bajmoku, kako bi deca i sportisti mogli da je koriste i zimi. Direktor Pokrajinskog fonda za razvoj poljoprivrede Jožef Sabo potpisao je 116 ugovora sa korisnicima kredita namenjenih za nabavku nove priključne poljoprivredne mehanizacije. Ovi krediti ostvareni su putem javnog konkursa fonda od 16. februara 2014. godine. Ukupan iznos kredita je 87,5 miliona dinara. To je još jedan vid pomoći pokrajinske vlade našim registrovanim poljoprivrednim gazdinstvima, s obzirom da je fond do sada dodelio više od 2.500 kredita i podeljeni iznos dostiže blizu 2 milijarde dinara, to znači da pokrajinska vlada i te kako vodi računa o poljoprivredi, izjavio je direktor fonda Jožef Sabo. Služba lokalne poreske administracije u Subotici do sada je primila oko 45.000 poreskih prijava građana, obveznika koji ne vode poslovne knjige za imovinu, poljoprivredno i građevinsko zemljište. Do sada je obrađeno oko 26.000 poreskih prijava, na osnovu kojih je izdato oko 13.000 rešenja, u kojima je utvrđeno 97 miliona dinara poreza na imovinu. Subotičani su do juče na ime ovog poreza uplatili 129 miliona dinara. Subotica je jedan od retkih gradova u Srbiji koji je nakon izmena seta poreskih zakona naložio ponovno podnošenje poreskih prijava za imovinu svih građana, obveznika. Jedan od njih je i Borko Horvat koji podnosi prijavu za oporezivanje stana. Pa šta mislim o tome? To je jedna, eto, po meni nepotrebna papirologija koja se opet i nanovo se dešava da se početkom godine radi jedno, posle se radi drugo, a u suštini to je jedna ista stvar. Znači, popunite papire, dođete, to se radilo isto i pre. Znači, jedno nepotrebno mučenje građana, tako da kažem. Prema projekcijama šefice službe lokalne poreske administracije Anke Trifunović, do sada je poresku prijavu podnela oko polovina obveznika. Prema njenim rečima, do sada je obrađeno oko 26.000 poreskih prijava, na osnovu kojih je izdato oko 13.000 rešenja u kojima je utvrđeno 97 miliona dinara poreza. Subotičani su do juče na ime ovog poreza uplatili 129 miliona dinara, što znači da je utvrđeni porez kod nekih i manji u odnosu na prošlu godinu, odnosno da su obveznici akontativno uplaćivali iznose. Anka Trifunović napominje da rok neće biti ponovo produžavan, ali da će i nakon isteka roka služba primati poreske prijave. Rok neće biti produžen. Naravno, primit ćemo mi ako donesu i kasnije poreske prijave. Neće biti rok produžen, samo je sad bitno to da se te sve poreske prijave unesu, da se napravi obračun za ove obveznike koji su podneli. Za one obveznike koje nisu podneli ćemo na bazi starih poreskih prijava koje imaju, s tim da ćemo proveravati da li imaju građevinsko i poljoprivredno sve to uneti i izvršiti obračun. Sad kad će oni dobiti rešenja, to ćemo da vidimo. Obveznici koji to do sada nisu učinili, poreske prijave mogu podneti do 30. juna. Nepokretnosti za koje se podnose poreske prijave su građevinsko, poljoprivredno ili šumsko zemljište, zatim stanovi, kuće za stanovanje, poslovne zgrade i drugi nadzemni i podzemni građevinski objekti koji služe za obavljanje delatnosti, kao i garaže i garažna mesta. Poreske prijave se podnose u gradskoj kući na prvom spratu u kancelariji broj 137 ili 138 svakog radnog dana od 7.30 do 14.30 na propisan obrascu. Kreditna zaduženost građana je od početka godine do kraja maja porasla za više od 11 milijardi dinara i iznosila je 627,41 milijardu. U prvih pet meseci ove godine dug građana po stambenim kreditima porastao je za oko 2,5 milijardi dinara, dok je u istom periodu zaduženost građana najviše porasla po osnovu keš kredita za oko 7 milijardi dinara, navedeno je na sajtu Udruženja banaka Srbije. Istovremeno, prema podacima Udruženja banaka Srbije, kašnjenje u otplati kredita također raste. Tako je u prvih pet meseci 2014. učešće docnje
odnosno kašnjenja u otplati duže od 60 dana, ukupnim kreditima veće za 2%. Na kraju 2013. učešće docnje je prema UBS iznosilo 12,5%, dok je na kraju maja taj udeo u ukupnim kreditima porastao na 14,5%. Najviše kašnjenje u otplati zabeleženo je kod pravnih lica. U prvih 5 meseci docnja preduzeća je porasla za 3,2%, a građana za 0,3%. Na kraju maja učešće docnje kod pravnih lica iznosilo je 18,6%, kod preduzetnika 16,4%, a kod građana 5,3%. Podaci su Udruženja banaka Srbije. U Subotici će ove godine, najvjerovatnije krajem avgusta, poljoprivrednicima biti ponuđeno u zakup oko 2.500 hektara državnog poljoprivrednog zemljišta. Naime, Uprava za zemljište Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine dala je saglasnost na predlog godišnjeg programa zaštite, uređenja i korišćenja državnog poljoprivrednog zemljišta za ovu godinu, tako da će se program naći pred odbornicima Skupštine grada već u ponedeljak, 16. juna. Na predlog programa prethodno su saglasnost dale i nadležne komisije Skupštine grada i poljoprivrednika. Što se tiče samog programa, on definiše ukupno 555 javnih nadmetanja ove godine, praktično preostala javna nadmetanja od prošle godine, i definiše ukupno oko 2.500 hektara poljoprivrednog zemljišta koje će biti predviđeno za zakup, odnosno 650 hektara koje su date po osnovu prava prečeg zakupa na osnovu uzgoja domaćih životinja. Nakon usvajanja programa na Skupštini grada radi se priprema za javni oglas. Nakon završetka pripreme za javni oglas, on ide na saglasnost u ministarstvu. Praktično je javni oglas preslika grupisanih nadmetanja iz samog programa i nakon toga ide sama licitacija. Pretpostavka je da će, ukoliko ovakav hodogram bude bio kakav smo predvideli, javna licitacija biti održana krajem avgusta meseca. Inflacija u Srbiji je u maju ove godine iznosila 0,1% na mesečnom nivou, međugodišnja je dostigla 2,1%, a od decembra prošle godine do kraja maja 2014. potrošačke cene su povećane za 1,8%, saopštio je Republički zavod za statistiku, posmatrano po glavnim grupama proizvoda i usluga klasifikovanih prema nameni potrošnje. U maju 2014. godine, u odnosu na april, rast cena zabeležen je u grupi odeće i obuća za 0,3%, zatim u grupama hrana i bezalkoholna pića, stan, voda, električna energija, gas i druga goriva i restorani i hoteli za po 0,2%. I u grupi nameštaj, pokućstvo i tekuće održavanje stana za 0,1%. Pad cena zabeležen je u grupama transport, rekreacija i kultura i obrazovanje za po 0,3% i u grupi komunikacije za 0,1%. Cena ostalih proizvoda i usluga nisu se bitnije menjale, navodi se u saopštenju. Narodna banka Srbije smanjila je referentnu kamatnu stopu za 0,5% poena i ona sada iznosi 8,5%, saopšteno je iz Centralne banke. Donoseći odluku o smanjenju referentne kamatne stope, izvršni odbor Narodne banke Srbije je imao u vidu da će se međugodišnja stopa inflacije i u narednom periodu kretati oko donje granice cilja, navodi se u saopštenju, i dodaje da je također ocenjeno da nedavne poplave neće uticati na povećanje inflatornih pritisaka koji će i u buduće ostati niski. Niskim inflatornim pritiscima doprinosi stabilnost inflacionih očekivanja i deviznog kursa, što je rezultat mera monetarne politike, povoljnih platno-bilansnih kretanja i pada premije rizika zemlje, konstatuje se u saopštenju. Dalje se dodaje da su smanjeni i rizici iz međunarodnog okruženja, čemu doprinosi i povećanje ekspanzivnosti monetarne politike Evropske centralne banke, što bi trebalo pozitivno da utiče na povećanje likvidnosti na međunarodnom tržištu kapitala. Nedavne poplave će, prema oceni Narodne banke Srbije, imati negativan efekat na ekonomsku aktivnost, posebno u energetici i poljoprivredi, zbog čega se u ovoj godini može očekivati stagnacija BDP-a.
Predlog Ministarstva prosvete je da se takozvanim večitim studentima pomeri rok za završetak fakulteta na još dve godine, odnosno za školsku 2015-2016. godinu. Iako je ovaj rok trebalo da istekne u septembru ove godine, ukoliko Skupština Srbije usvoji predlog, 20.000 studenta će imati priliku da produži studiranje po starom sistemu, odnosno sistemu po kom su i otpočeli studije. Na Građevinskom i Ekonomskom fakultetu u Subotici ima nešto manje od 500 večitih studenata kojima će moguće usvajanje ovog predloga olakšati završetak studija. Građevinski fakultet u Subotici ima oko 180 studenata koji su otpočeli studije po starom sistemu, odnosno pre Bolonje, a koji još uvijek nisu diplomirali. Kada je reč o Ekonomskom fakultetu, tamo se oko 5% studenata od ukupnog broja vode kao večiti studenti. Na ovom fakultetu ističu da oni rade isključivo po zakonu i da će, dok se ne usvoji predložena odluka ministarstva, raditi kao da taj rok ističe krajem septembra ove godine. Ekonomski fakultet u Subotici u potpunosti mora da primenjuje sve odluke, rešenja nadležnog ministarstva, dakle ministarstva prosvete, znači sve odluke koje oni budu donosili, kao i u slučaju da bude nekih promjena u vezi sa tim odlukama, fakultet će u potpunosti ispoštovati. Ukoliko trenutna situacija ostane nepromenjena, to je da se taj rok ne produži dalje, Ekonomski fakultet u Subotici u potpunosti imati razumevanje za ove studente i omogućiti im da nastave svoje studije po žargonski rečeno bolonjskim planovima i programima koji su trenutno prisutni na našem fakultetu. Promjena će izgleda ipak biti. Ministarstvo prosvete uputilo je predlog za pomeranje roka za završetak studija na još dve godine. Ono što je još ostalo da se uradi jeste da Skupština Srbije ovaj predlog i usvoji. Mislimo da im je to olakšica i da ćemo velikom broju studenata da omogućimo da završe započete studije, a da to državu neće posebno ništa da košta, prema tome to je sigurno korisno. Prema nekim anketama koji su vršili sami studenti i koji su dostavljeni ministarstvu, u Srbiji ima oko 20.000 večitih studenata, što je po rečima pomoćnika ministra preterano mnogo. S obzirom na to da veliki broj ima samo nekoliko ispita do kraja, za dve godine taj broj bi mogao da se smanji na desetak ili stotinak njih. Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacije uvelo je dežurni telefon na koji svi domaći turisti koji putuju preko turističkih agencija iz Srbije mogu dostaviti primjedbe na rad tih agencija i prijaviti eventualne zloupotrebe. Broj dežurnog telefona na koji će se u toku radnog vremena javljati turistički inspektori je 011 3139686, dok se posle 15.30 časova može ostaviti poruka na telefonskoj sekretarici, navodi se u saopštenju ministarstva. Kako se dodaje, Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija uvelo je i dve dežurne telefonske linije za strane turiste preko kojih je moguće dobiti potrebne informacije i dostavljati primjedbe na engleskom jeziku. Brojevi tih dežurnih telefona su 011 3122869 i 011 26025579. Za pozive izvan radnog vremena u toku celog dana dostupan je mobilni telefon 064-8933091 na koji će se javljati dežurni turistički inspektor. Domaćim i stranim turistima su na raspolaganju i informatori turističke organizacije Srbije, i to na broj telefona 011 2097828 svakog dana od 9 do 22 časa i na broj 011 6557127 radnim danima od 9 do 20, subotom od 9 do 17 i nedeljom od 10 do 16 časova, navodi se u saopštenju. Na inicijativu preduzeća Park Palić u Kongresnom centru Velika terasa organizovana je edukacija na temu poboljšanje prodaje smeštajnih kapaciteta u okviru privatnog smeštaja na Paliću. Predavanju je prisustvovalo 25 predstavnika turističkih objekata sa Palića, a cilj edukacije je bio da zainteresuje ponuđače privatnog smeštaja u smislu da je prodaja smeštajnih kapaciteta i promocija sopstvenog smeštaja veoma važna za dalje poslovanje. Plan je da ovo bude prvo u nizu predavanja o načinima prodaje smeštenih kapaciteta na Paliću, piše u saopštenju preduzeća Park Palić. U okviru prvog predavanja definisane su slabe strane ponuđača smeštaja uz objašnjenja na koji način je potrebno poslovati kako bi se ostvario uspeh i kako jedan ponuđač smeštaja da poveća svoju prodaju. Na kraju predavanja ostavljeno je prostora za diskusiju,
kako bi prisutni izneli svoje mišljenje i iskustvo u prodaji smeštenih kapaciteta i na taj način otvorili mogućnost i teme za nastavak edukacije na temu poboljšanja prodaje i privlačenja turista na turističku destinaciju Palić, zaključuje se u saopštenju. Poštanet je u saradnji sa TV kućama rešila da prigodnim poklonima nagradi korisnike koji zaključe ugovore za usluge televizije ili Poštanet paketa. Korisnici mogu odabrati uslugu analogne ili digitalne televizije ili neki od Poštanet paketa, televizije i interneta. Kao dodatna pogodnost, Poštanet je obezbedila set-top box uređaje uz jednokratnu naknadu od samo 1 dinar. Poklone su obezbedili Universal Channel, Minimax, HBO, Fox, Euronews, Travel, Euro Channel, English Club TV, Eurosport, France 24, CNBC, TV5 Mond. Pokloni će korisnicima biti dostupni na prodajnom mestu u Subotici, Park Rajhl Ferenca 17, od sutra od 12 časova. Zbog radova na otklanjanju kvara na distributivnoj vodovodnoj mreži, sutra od 8 do 14 sati doći će do obustave vodosnabdevanja u ulicama Kozaračka, Vukovarska, Apatinska, Kupusinska, Bezdanska i deo Ozrenske iz pravca Kozaračke ulice. Za vreme ovih radova je mogući pad pritiska na teritoriji grada, navodi se u saopštenju javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. A zbog radova na mreži, sutra struje neće biti od 9 do 13 sati u Subotici u naselju Ker između Skerlićeve i Jaše Gnjatovića sa okolinom, Ivana Antunovića sa okolinom, Palmotićeva i Ruđera Boškovića sa okolinom, Cankareva, Skenderbegova, Gundulićeva sa okolinom, Kolubarska, Marka Oreškovića od Ivana Antunovića do Dragojle Jarnevića, Unska, Dragojle Jarnevića, Ivana Kukuljevića, Kladovska, Ogulinska, Kostolačka, Takovska, Vladimira Đanića, Velebitska, na Somborskom putu u poslovnom centru u okolini stadiona FK Bačka, Savić hala Trošarina, Tiha, Hušvet Lajoša, Ivana Sarića, Radnička, Braće Milašina, Mačvanska, deo Fočanske od Zivačkog puta do Mačvanske, Durmitorska, Titelska, Raška, početak Baranjske do Sivačkog puta, početak Bjelovarske do Sivačkog puta, Stipana Mukića, kraj Sivačkog puta od Baranjske do Mačvanske. Sistem HARP nije instaliran iznad Srbije, rekao je Geza Kovač, gostujući sinoć u emisiji Lice Subotice. On je objasnio da je taj sistem postavljen iznad Aljaske i da ne može da utiče na nagle vremenske anomalije. Klima se menja isključivo uticajem čoveka i zbog toga su česte poplave i suše u Srbiji. Kovač je ocenio da se ne može upravljati klimom i prirodom. Emisiju u celosti možete pogledati na našem sajtu. Sad nešto kažu da navodno su uzeli neke antene, ali to nemaju veze s time, jer pazite, postoje, klimu mi možemo postepeno, mislim, koliko uticati, to je jako teško. Mislim, mi možemo uništiti klimu u tom smislu. Da neko sad određuje, recimo u nekom malom prostoru, ali pazite, to je fizika, to su strujanje. Znači, recimo da te velike sile, recimo SAD recimo, ili bilo koja je neka jača sila koja se bavi tom, ili recimo Rusija, ako bi se bavili takvom, i bili bi uspešni, da sigurno ti hurikani bi bili mnogo blaži. U nastavku slede sportske informacije. Fudbalski klub Spartak dobio je novog trenera. Nakon odlaska sada već starog trenera prvog tima Dragana Kanatlarovskog, na klupu plavih golubova ponovo će sesti Petar Kurćubić. On je Spartak vodio u sezoni 2012-2013, a za kratko vreme konsolidovao uzdrmanu ekipu, a ostaće zabeležena istorijska pobeda nad Crvenom zvezdom u Subotici od 3-0, kao i remis sa Partizanom 2-2. Predsednik fudbalskog kluba Spartak Dragan Simović povodom angažovanja novog starog trenera istakao je da je Petar Kurćubić ostavio dubok trag u Spartaku,
To je čovjek koji je veliki radnik i stvaraoc. Posebno je zainteresovan za razvoj mladih igrača koji stižu iz mlađih kategorija. Prethodna saradnja koja je bila izuzetna i iskustvo u radu s ovim trenerom je bilo presudno za njegovo angažovanje. Kurčubić poznaje klub, njegovo funkcionisanje i u klubu se osjeća kao domaćin, a ne kao gost, istakao je Simović. U subotu 14. juna na platou ispred gradske kuće održat će se sa početkom od 9 časova 14. po redu turnir u mini odbojci u organizaciji osnovne škole Matko Vuković pod nazivom Odbojka za sve. Na turniru će učestvovati deca svih uzrasnih kategorija od 1. do 8. razreda, kao i svih klubova iz Subotice i okoline. Učestvovat će preko 350 dečaka i devojčica, okupljeni oko istog interesa, a to je odbojka. Turnir se inače organizuje 2 puta u godini, a cilj je da se u budućnosti organizuje 3 puta godišnje. Prvo toga dana neće postojati razlike nikakve među decom. Jedina razlika može biti u nivou znanja odbojke, koja će se kasnije naravno na proglašenju i označiti medaljama, ali suština je u tome da svi učesnici koji se pojave toga dana imaju jedan jedini cilj, a to je da odmere snagu u odbojci. Sve ostalo je manje bitno, što znači među njima ne postoji razlika. Upravo iz razloga tog što će po prvi put da se pojavi i specijalna škola Žarko Zrenjanin, koja će ravnopravno odmeriti snage sa ostalom decom. Sutra i za dane vikenda održat će se 17. međunarodni košarkaški turnir veterana i veteranki. Na turniru će učestvovati ekipe iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Slovenije, Srbije kao i jedna ekipa iz Mađarske. Učestvovat će 10 ženskih i 9 muških ekipa. Turnir počinje sutra u 13 časova prvom utakmicom između muške ekipe u hali sportova. Svečano otvaranje je u subotu 14. juna u 13 časova. Osim hale sportova, utakmice će se igrati i u osnovnoj školi Majšanski put. Meteorolozi za sutra najavljuju sunčano vreme, duvaće slab severni vetar, minimalna temperatura 18, a maksimalna dnevna 30 stepeni. Očekivane biometeorološke prilike nepovoljno će uticati na hronične bolesnike. Oprez se savjetuje asmatičarima i reumatičarima. Mogući su poremećaji sna kod osjetljivih osoba. Na samom kraju još jednom najvažnije vesti. Radovi na saobraćajnici dugoj 6 km koja povezuje Bajmok i granični prelaz sa Mađarskom Bačalmaš su završeni. Gradonačelnik je prilikom obilaska puta istakao da sadašnja vlast ispunjava obećanja. Služba lokalne poreske administracije u Subotici do sada je primila oko 45.000 poreskih prijava građana, obveznika koji ne vode poslovne knjige za imovinu, poljoprivredno i građevinsko zemljište. U Subotici će ove godine poljoprivrednicima biti ponuđeno u zakup oko 2.500 hektara državnog poljoprivrednog zemljišta. Uprava za zemljište Ministarstva poljoprivrede dala je saglasnost na predlog godišnjeg programa. Predlog Ministarstva prosvete je da se takozvanim večitim studentima pomeri rok za završetak fakulteta na još 2 godine. U Subotici ima nešto manje od 500 večitih studenata kojima će moguće usvajanje ovog predloga olakšati završetak studija. Poštovani gledalci, bilo bi to sve u ovom izdanju Infobloka UEKO televizije. Hvala vam na pažnji, ostanite i dalje uz naš program. Želimo vam prijatno večer.